Evo samo još da vidimo golove sa susreta. 34. minut, Evandro, rezantan udarac, 1:0, bio je to pas Mladog Lazovića. Pre toga je Crvena Zvezda imala nekoliko prilika, blistao je na golu do tog trenutka Ljubo Kovačević, a onda u 43. minutu dobar prodor Tošića. Borja je ovde ostavio loptu za Evandra, sam treći gol Brazilca u šampionatu, a drugi na ovom meču. Tako je završeno prvih 45 minuta, očekivala se mirnih drugih 45 minuta, bar za navijače Crvene Zvezde. Međutim, usledio je šok, sjajno je Krstić prošao, lopta se nekako je došla do Babića, a najtalentovaniji i sigurno najbolji fudbaler Borča na ovom meču postiže gol, smanjuje rezultat na 2:1. Posle toga Borča imala jednu sjajnu priliku Jovanovića, već je bio Saladan Stamenković, međutim sa gol linije Ćosić je izbacio. Evo, to je ta prilika, Ćosić je uspeo da spasi mrežu Zvezde, onda je Zvezda zaigrala ponovo kako treba i kako nje očekuju navijači. Dupli pas, to je bila jedna sporna situacija, Crnobeli su tražili prekršaj nad Kaluđerovićem i evo pas Evandra. Borja postiže prvenac na zvaničnim mečevima za crveno-bele. Evandro posle 2 gola, sjajna asistencija. Tada je već bilo odlučeno pitanje pobednika, a pobedu Crvene Zvezde 7. golom u sezoni posle centar šuta Kadua potvrđuje i Kaluđerović, zadovoljan trener Fosinečki koji će od narednog meča i zvanično biti šef stručnog štaba. Evo i tog 4. gola, sjajan pas, sjajan centar šut Kadua, a Kaluđerović sigurno povećava na 4:1. Zvezda je pobedila Borču sa 4:1, približava se Partizanu na samo 3 boda. Kao što smo već rekli, šampionat se nastavlja 2. aprila, sledi 2 nedelje pauze zbog reprezentativnih obaveza.